Gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović prisustvovao je smotri novih vozila autobuskog prevoznika Sirmium Bus. Novih 19 autobusa uskoro će postati deo sistema javnog gradskog i prigradskog prevoza na teritoriji grada Sremska Mitrovica. Javno preduzeće Gasruma i ove godine će omogućiti odloženo plaćanje računa za isporučenu energiju iz prirodnog gasa za period od novembra ove do marta 2025. godine za kupce iz kategorije mala potrošnja domaćinstva. Biblioteka Jovan Grčić Milenko u Beočinu dobila je novo ruho zahvaljujući podršci i sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za kulturu na konkursu za sufinansiranje projekata od značaja za kulturno nasleđe, na kome je Beočinski kulturni centar konkurisao projektom Biblioteka po meri. Turistička organizacija opštine Inđija povodom Dečije nedelje u petak 11. oktobra otvara vrata Keltskog sela za sve posetioce, posebno one najmlađe. Jedinica Vojne pošte 2342/8 Nikinci obaveštava građane da će se izvođenje artiljerijskog opitnog gađanja obaviti 10. i 11. oktobra na poligonu u Nikincima u vremenu od 8 do 19 časova. Rezervni termin je 14. oktobar. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici na teritoriji Inđije, Šida, Stare Pazove, Sremske Mitrovice i Rume registrovano je 6 saobraćajnih nezgoda, povređena je jedna osoba.